Radio Moskva. Dobro večer, izvolite, u eteru ste. Halo, Halo, izvolite. ja sam u eteru. Jeste, izvolite. Ja to radio. Da, jeste. Ovdje ga. Ko je tu? Ovdje ga želim da postelam im stričevke, jetreve, zave, svastike, svu familiju. Želim da pozdravim svi oni koji me znaju i za ovoga gradonačelnika, da ga smijenimo. Halo, Da, čujemo vas. ovdje Avdaga. Dobro, Avdaga, izvolite, još nešto. Jeste je očeo pjesmu? Da, izvolite, koja pjesma? Cijelo šmrče, cijeli, sasvim, tu, imaš li tu numeru? Cijelo selo šmrče bilo tu Pa ste da mislili. imaš tu numeru. Da, naćemo za Evo vas. će u moje unče, Idriz, hoće da se javi i on. Evo, može, Halo, izvolite. Da, izvolite. ovdje Idriz, može li ta pjesma? Pa naćemo je, potrudit ćemo se. Dobro, Allah imanet. Da, Allah, manet, sve najbolje. Tu. Halo, Halo, izvolite. Jeste. halo. Ti, sine. Da, jesam, izvolite. Te mi reci kad će ovo smeće otići, nek mi postere komunalno u usta što ja viš platim te uplatnice. Ovo viš tuke ne mogu hodati, hoće li ko nagasti. Evo, ovo mene moj Ramza spominje u Ljubljani. Allah manet. Allah, manet. Tut. Dobar dan, izvolite. Halo, Da, izvolite, u eteru jes ste. ti Da, jesam, izvolite. ovdje iz Angel. Molim? Ovdje iz Angel sa osmače. Da, izvolite, za Ako može za moju uniku Mirelu pjesma od onoga Bumbija. Od onoga Bumbija. Ona što pjeva o buhama, može li? Bubi, mislite? Da, Bumbi, može li? Pa može, Bumbi. Gdje je bogat kako mu se ona kosa fino mlati kad u nofići. Baš je okej. Dobro, Aj, Allah imane. Allah imanet, prijatno.